Kantonalna privredna komora Tuzla i EU for Trade projekat organizovali su radionicu pod nazivom Pravila o porijeklu robe. Radionica ima za cilj istaknuti važnost koncepta porijekla robe sa fokusom na Mediteransku konvenciju o porijeklu robe i posebnim osvrtom na sporazume koje je naša zemlja potpisala sa Evropskom unijom, EFTA-om, CEFTA-om i drugim relevantnim stranama. Radi se o projektu digitalizacije potvrde o porijeklu robe, praksi koja je uveliko zaživila u zemljama Evropske unije i koja bi uskoro trebala postati praksa i u našoj zemlji. Nedret Kikanović, predsjednik Kantonalne privredne komore Tuzla. Kantonalna privredna komora u saradnji sa Ministarstvom vanjske trgovine i ekonomskih odnosa, Upravom za indirektno oporezivanje i EU for Trade, jednom organizacijom ispred Evropske unije i Evropske komisije, je napravila radionicu koja govori o porijeklu robe, o novim pravilima Panevropskoj konvenciji koja je uvedena u Evropsku uniju, koja funkcioniše od septembra. Znači, to su privremena pravila o porijeklu robe gdje će se raditi na digitalizaciji potvrde o porijeklu robe i to je već u Evropskoj uniji funkcioniše. Kod nas je sve pripremljeno i u svrhu toga je ova radionica da bi se ljudi koji se bave izvozom, koji su izvoznici, mogli educirati i obučiti prilikom izrade ovih potvrda. Nova tranzicijska pravila o porijeklu robe kreiraju potencijal za povećanje ekonomske diverzifikacije na prostoru Zapadnog Balkana, kao i postizanje konkurentne proizvodnje te finansijske koristi od odgovarajućih carinskih ustupaka ponuđenih sporazumima o slobodnoj trgovini. Sljedeći na potezu članovi su Vijeća ministara, kazao je Kikanović. To je očekujemo odluku Vijeća ministara da se počne primjenjivati ova panevropska konvencija i onda bi to značilo da naši izvoznici olakšan postupak imaju i brže i jednostavnije i kvalitetnije mogu da naprave tu potvrdu i da imaju i mogućnost dijagonalne akumulacije po CEFTA sporazumu i tako. Radionici su prisustvovali predstavnici privrednih društava iz različitih sektora privrede, a predavači su bili eminentni stručnjaci Stefan Moser, konsultant EU for Trade projekta, Elma Demir iz Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine i Vesna Bajić iz Uprave za indirektno oporezivanje.